Legendarni košarkaš Kobe Bryant i njegova ćerka Gianna sahranjeni su na privatnoj ceremoniji u Kaliforniji na groblju Pacific View u Coroni del Mar. U memorialnom parku Pacific View počivaju i druge poznate ličnosti kao što su glumac William Austin, muzičar i kompozitor Alessa Baxter, producent i glumac William Cagney, glumica Jean Cagney, glumac Margaret Early, glumac Cam Tong, model i glumica Jimmy Carmen, glumac John Wayne, muzičar Kevin Mark i mnogi drugi. Intimnom posljednjem ispraćaju na večer počinak prisustvovali su članovi porodice i najbliži prijatelji. Javna komemoracija će biti održana 24. februara u Staples centru, a to je odlučeno zbog simbolike pošto je Bryant nosio broj 24 u Lakersima.